Veoma značajan zakon o zdravstvenoj zaštiti je na dnevnom redu. Mislim da je ovo, bar iz ugla liberalne partije, da je korektno urađen. Već je više ljekara govorilo o tome. Ja ću se ovdje bazirati na jednu stvar. Dakle, mi smo podnijeli amandmane na zakon o zdravstvenoj zaštiti, 3 amandmana, tiču se legalizacije marihuane u medicinske svrhe. Mislimo da bi to bio i civilizacijski pomak Crne Gore. Uglavnom, moram reći da obrazloženje toga je, naravno, imat ćemo i diskusiju u pojedinostima. Znači, u prijedlogu zakona o zdravstvenoj zaštiti, koja se odnosi na sekundarni i tercijarni nivo, treba uvesti legalizacija marihuane u medicinske svrhe. Dokazano je da marihuana, odnosno kanabis, ima pozitivno djelovanje kod smirivanja bolova u medicini i da je veoma blagotvorna u ublažavanju simptoma niza teških bolesti, naročito kod oboljelih od epilepsije, kancera, multiple skleroze, AIDS-a, do nuspojava hemoterapije. Marihuana se u medicinske svrhe koristi već stotinama godina. Mnogo evropskih zemalja je legalizovalo marihuanu u medicinske svrhe, među njima i najveće Njemačka, Velika Britanija, Italija, a to su uradile ili su u proceduri legalizacije zemlje regiona. Dakle, na Odboru za zdravstvo ministar zdravlja je podržao taj naš stav kroz riječi da će podržati rješenje koje bi omogućilo upotrebu marihuane u medicinske svrhe, odnosno za suzbijanje bola. To se desilo 29. septembra prije 45 dana. Da bi došlo do promjene tog razmišljanja, vlada i ministarstvo zdravlja je odbilo amandmane. Tada je rečeno da im nije mjesto u zakonu o zdravstvenoj zaštiti, nego da im je mjesto u zakonu o sprečavanju zloupotreba droga. Da bi liberalna partija i podnijela izmjene i dopune zakona o sprečavanju zloupotreba droga, i to je vlada odbila i ministarstvo zdravlja, znači više im nije mjesto ni tamo. Je li to uticaj tog čuvenog farmaceutskog lobija, pa i nekih ljekara koji žive od tog lobija propagirajući ljekove koji praktično nemaju nikakvu svrhu, nemaju nikakav efekat, dakle imaju samo onaj placebo efekat? Mislim da je na zakonodavnom odboru uvaženi poslanik Džavid Šabović, predsjednik zakonodavnog odbora, praktično svu tu priču definisao riječima: greška je što se poslanik Popović prvi sjetio prije vlade, inače da je vlada to, vlada očekuje da to sprovede u dijelo. Svima je nama jasno da će se to uraditi za nekoliko mjeseci ili za nekoliko godina. U svoj toj priči govorili ste da ima nekih tehničkih neispravnosti. Zakonodavni odbor je reagovao sa 3 izvanredna amandmana, tako da su te izmjene i dopune zakona o sprečavanju zloupotreba droga veoma poboljšane. Uglavnom, ovdje je potpuno nebitno koji je modalitet. Ja sam to više puta rekao, da prihvatam bilo koji modalitet. Ovdje je jedino bitna da se patnje najtežih bolesnika olakšaju. To je dokazano u svijetu da marihuana to može da uradi, i to je jedino što je
bitno. Dakle, prihvatamo bilo koji modalitet, bilo kakve tehničke izmjene i ovih amandmana koje smo uradili na zakon o zdravstvenoj zaštiti, ali i na izmjene i dopune zakona o sprečavanju zloupotreba droga. Od prohodnosti ovih amandmana će zavisiti i stav liberalne partije kako će se izjasniti povodom ovog zakona. Zahvaljujem. Hvala kolega.